Zakonodavno-pravna komisija Skupštine Tuzlanskog kantona dala je saglasnost na prijedlog izmjena i dopuna budžeta Tuzlanskog kantona za 2020. godinu vezanih za provedbu korona zakona i raspodjelu sredstava za podršku privredi. Ova komisija razmotrila je i mišljenje Ministarstva za boračka pitanja u vezi zahtjeva koordinacije boračkih organizacija grada Tuzle za autentično tumačenje Zakona o izmjenama i dopunama Zakona o dopunskim pravima branilaca i članova njihovih porodica. Koordinacija boraca je tražila autentično tumačenje člana 44b Zakona o izmjenama i dopunama Zakona o demobilisanim borcima. Zapravo prema njima bilo je nejasno da li se imovinski cenzus odnosi na članove porodice ili samo na demobilisanog borca. Autentično tumačenje Zakonodavno-pravne komisije ide u smjeru toga da se ovaj imovinski cenzus odnosi samo na primanje demobilisanog borca. Šalje se zaključak na Skupštinu Tuzlanskog kantona i bit će usvojen na Skupštini Tuzlanskog kantona kao takav. Postupajući po zaključku Skupštine Tuzlanskog kantona, Ministarstvo za kulturu, sport i mlade provelo je javnu raspravu o nacrtu zakona o zaštiti kulturne baštine, sumiralo rezultate i uvažavajući primjedbe sačinilo prijedlog zakona kojim bi trebala biti osigurana bolja zaštita više od 500 dobara. To će iziskivati dodatna financijska sredstva na budžetskoj poziciji Zavoda za zaštitu i korištenje kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa Tuzlanskog kantona, gotovo 78.000 maraka u 2021. i oko 72.000 u 2022. godini. Zakonodavno-pravna komisija Skupštine Tuzlanskog kantona dala je saglasnost na ovaj prijedlog Zakona o zaštiti kulturne baštine, koji mijenja zastarjeli Zakon o zaštiti i korištenju kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa, donesen 1978. godine.